Ovo su glavne vesti za 24. avgust i po svemu što upravo ulazi u novi dan, pred nama je jedan od onih preseka u kojima se nekoliko na izgled odvojnih događaja odjednom spaja u mnogo ozbiljniju sliku. Rusija, NATO, Velika Britanija, Srbija, Kosovo i Metohija, Ukrajina. Na nekoliko različitih tačaka istovremeno raste napetost, a iz Moskve sada stižu reči koje ne zvuče kao uobičajena diplomatska razmjena poruka. Istovremeno, na zapadu se sve otvorenije govori o tome koliko daleko može da ode konfrontacija sa Rusijom, dok se širom Evrope ponovo otvara pitanje bezbednosti vojnih fabrika i objekata koji rade za ukrajinski lanac snabdevanja. A onda gotovo paralelno s tim, Srbija dobija svoju vrlo neobičnu i uznemirujuću priču. Sa područja Kosova i Metohije, prema navodima domaćih medija, prema centralnoj Srbiji, doletela je zapaljiva naprava koju su mediji opisali kao vatrenu loptu, pronađena je kod Brnjaka. Policija i tužilaštvo uključeni su u slučaj. Ali krenimo redom, jer ono što je Sergej Lavrov rekao možda najbolje je pokazatelj koliko je temperatura između Moskve i evropskih prestolnica porasla. Ruski ministar spoljnih poslova direktno je prozvao Britaniju, Brisel, Pariz, Berlin i druge zemlje NATO-a i Evropske unije. Lavrov je faktički udario na sve njih. On tvrdi da zapadne zemlje pokušavaju unaprijed da naprave političku distancu između pomoći koju pojedinačno pružaju Ukrajini i samog NATO-a kao vojnog saveza. Njegova poruka je suštinski sljedeća. Moskva takvo objašnjenje neće prihvatiti. Lavrov je otvorio i veoma nezgodno pitanje člana 5 NATO ugovora. Zapitao se u svom tumačenju ponašanja alijanse da li su članice NATO-a došle u situaciju da se mehanizam koji je napravljen za kolektivnu odbranu praktično koristi kao pokriće za ono što Moskva vidi kao kolektivno djelovanje protiv Rusije. Neće uspjeti, poručio je Lavrov govoreći o pokušajima da se zemlje unaprijed, kako se izrazio, operu od odgovornosti za vojnu pomoć Kijevu. Posebno je pomenuo političke elite u Britaniji, Briselu, Parizu i Berlinu i rekao da će Moskva imati u vidu ono što te zemlje sada rade. Zašto je ova izjava ljudi važna baš sada? Zato što se ne pojavljuju u vakumu. Postoji ogroman sistem kojim zapadne zemlje finansiraju i organizuju isporuke američkog naoružanja Ukrajini. Jedan od najvažnijih mehanizama je PURL. Prema podacima Ukrajinskog ministarstva odbrane, tokom prve godine programa uključilo se 29 država, a ukupna vrednost doprinosa dostigla je 6,7 milijardi dolara. Kroz taj kanal finansirano je više od 10 paketa, a Kijev navodi da upravo kroz PURL dobija ogromnu većinu presretača za sisteme Patriot. Dakle, dragi gledoci, kada Lavrov govori o Britaniji, Francuskoj, Njemačkoj, Belgiji i drugim državama, on ne govori samo o političkim saopštenjima, govori o novcu, raketama, protivvazdušnim sistemima, municiji, logistici, obuci i čitavoj infrastrukturi koja godinama povezuje Ukrajinu sa zapadnim vojnim sistemom. Upravo zato se sada ponovo postavlja pitanje gde Moskva povlači liniju između pomoći Ukrajini i direktnog učešća zapadnih država u sukobu. I tu dolazimo do Vladimira Putina. Samo par trenutaka pre Lavrovove izjave, Putin je otvorio još jednu tešku temu, govoreći o ukrajinskim napadima na rusku ekonomsku infrastrukturu. Upotrijebio izraz Pandorina kutija. Njegova poruka bila je da je Kijev napadima na ruske ekonomske ciljeve otvorio prostor za ruske udare na, kako je rekao, najosjetljivije sektore ukrajinske ekonomije. Reuters je preneo Putinove reči da će odgovor biti usmjeren upravo tamo gdje je Ukrajina ekonomski najranjivija. Moskva posebno ukazuje na napade na rafinerije, industrijske objekte i skladišta, dok je sa druge strane Rusija već udarala na ukrajinsku ekonomsku infrastrukturu i pravce povezane sa izvozom preko Crnog mora. I zato ove glavne vesti za 24. avgust treba posmatrati zajedno. Prvo, Putin govori o otvaranju Pandorine kutije, zatim Lavrov šalje poruku NATO-u da Moskva neće prihvatiti pokušaj evropskih država da
vojnu pomoć Ukrajini predstave kao nešto što nema veze sa širim savezničkim sistemom, a onda iz Europe stiže potpuno drugačija, ali veoma povezana priča. Britanski Telegraf, pozivajući se na zapadne obaveštene izvore, piše o novom talasu napada i sabotaža usmerenih na evropsku vojnu industriju. Prema toj priči, sumnja se da se za pojedine operacije koriste lokalni kriminalni posrednici i ljudi koji preko aplikacije dobijaju zadatke, dok je jedan od glavnih ciljeva da se akcije drže ispod nivoa koji bi doveo do direktnog odgovora čitavog NATO-a. Drugim rečima, upravo se ponovo pojavljuje član 5. Lavrov o njemu govori iz Moskve. Zapadni bezbednosni izvori govore o njemu iz potpuno suprotnog ugla. I između ta dva narativa nalazi se Evropa koja pokušava da razume šta je incident, šta je sabotaža, šta je hibridna operacija, a šta bi već predstavljalo direktan napad na članicu alijanse. Jedan od najsvežijih slučajeva vodi nas u Estoniju. Objekat koji koristi kompanija Milrem Robotic zahvatio je požar. Kompanija iz Talina proizvodi bespilotna kopnena vozila i snabdeva Ukrajinu. Estonski premijer Kristen Michal rekao je da se u istrazi razmatri mogućnost sabotaže i eventualne ruske veze. Reuters je nekoliko dana kasnije izvestio da incident nije zaustavio isporuke kompanije Ukrajini. Međutim, Estonija nije jedina. U Italiji se dogodio ogroman požar i eksplozija u fabrici KNDS Amo Italiji u Koleferu, nedaleko od Rima. Riječ je o postrojenju koje proizvodi municiju srednjeg i velikog kalibra i druge proizvode za odbrambenu industriju. Snimci eksplozije bili su dramatični. Prvo požar, zatim ogromna detonacija koja se čula kilometrima daleko. Italijanski ministar odbrane Guido Crosetto kasnije rekao da informacije kojima raspolaže upućuju na unutrašnji problem u postrojenju, dok je u italijanskoj javnosti istovremeno otvoreno rasprava i o drugim mogućim scenarijima. I upravo ta razlika u reakcijama evropskih država postaje deo šire priče. Baltičke zemlje i Poljska posljednjih godina vrlo brzo upiru prstom prema mogućim ruskim hibridnim operacijama. Na zapadu Europe pristup je često prezniji, a prema tumačenjima izvora koje citira Telegraf, upravo bi stvaranje takvih razlika među saveznicima moglo biti jedan od ciljeva eventualnih hibridnih operacija. To igra živaca. Koliko daleko neko može da ode, a da druga strana ne kaže ovo je napad na nas. Koliko incidenata može da se dogodi pre nego što politički pritisak u nekoj evropskoj zemlji postane preveliki i gde se u čitavoj toj sivoj zoni završava sabotaža, a počinje sukob država. Telegraf piše da zapadni zvaničnici upravo zbog toga posmatraju svaki novi incident i pokušavaju da procene obrazac. A ova priča postaje još ozbiljnija kada se setimo ranijeg britanskog upozorenja. Još krajem jula Daily Mail je prema izvorima iz britanskog obaveštenog kruga koje je preneo pisao da postoji procena prema kojoj bi Moskva u narednim mjesecima mogla pokušati neku vrstu direktnog testiranja jedinstva NATO-a. U tom scenariju nije nužno reč o velikom ratu Rusije i čitave alijanse, upravo suprotno. Logika takvog testa bila bi da događaj bude dovoljno ograničen da izazove dilemu da li ovo je trenutak za član 5 ili nije. Pominjane su osjetljive tačke poput Suvalskog koridora, Gotlanda, područja Narve i drugih prostora na severoistoku Europe. Suština takvog hipotetičkog scenarija bila bi politička koliko i vojna, provjeriti da li će sve zemlje NATO-a reagovati kao jedna. To upozorenje datira iz ranijeg perioda i nije vest nastala 24. avgusta, ali sada, kada Lavrov ponovo govori o članu 5, a evropski mediji objavljuju priče o udarima na vojno-industrijske objekte, ono dobija sasvim novu težinu, a sada prelazimo na Srbiju. Jer u sredini ovog velikog preseka za 24. avgust imamo događaj koji je za domaću publiku možda i najneobičniji. Prema informacijama koje je prvi objavio Informer, tokom noći je sa prostora Kosova i Metohije prema centralnoj Srbiji ispaljena zapaljiva naprava koju mediji opisuju kao vatrenu loptu. Naprava je potom pronađena u mestu Brnjak. Važno je ovdje precizno reći šta mediji navode. Ne govori se o klasičnoj raketi, već o zapaljivoj napravi. Prema tim navodima,
Pretpostavljena namjera bila je izazivanje požara. Do požara srećom nije došlo. Informer je objavio snimak na kojem se vidi svetlić objekat koji leti, a priču su potom prenijeli i ostali. Prema tim izveštajima obaveštena je policijska uprava u Novom Pazaru, kao i dežurna tužiteljka Sanja Mrlješ, koja je naložila uviđaj. Nakon rezultata uviđaja odlučivat će se o daljim merama. I to sada otvara niz pitanja. Ko je napravio tu napravu? Odakle je tačno lansirana? Kako je usmjerena? Koliki je domet? Da li je cilj zaista bio da izazove požar? I možda najvažnije, da li govorimo o izolovanom incidentu ili o nečemu što će imati politički i bezbednosni nastavak, jer Brnjak nije bilo koja tačka na karti. Svaki incident na prostoru severa Kosmeta i administrativne linije vrlo brzo dobija mnogo veći politički značaj. U prethodnim danima načelnik Generalštaba Vojske Srbije Mila Mojsilović razgovarao je sa komandantom KFOR-a, dok je Beograd ponovno insistirao na zaštiti Srba i srpskog nasljeđa na Kosovu i Metohiji. I zato, dragi gledaoci, jedna vatrena lopta pronađena kod Brnjaka možda fizički nije napravila veliku štetu, ali politički dolazi u vrlo osjetljivom trenutku, posebno kada je ceo evropski prostor već prepun razgovora o hibridnim napadima, sabotažama, provokacijama i testiranju reakcija druge strane. I sada dolazimo do Ukrajine. Volodimir Zelenski iznio jednu od najvećih brojki posljednjih mjeseci. Prema njegovim rečima, ukrajinska strana veruje da Vladimir Putin posle parlamentarnih izbora u Rusiji planira da regrutuje dodatnih 300.000 ljudi. Ruski parlamentarni izbori zakazani su od 18. do 20. septembra. Zelenski tvrdi da bi mobilizacioni proces bio usmjeren pre svega na udaljenije ruske regione, odnosno na da Moskva pokušava da izbjegne veliki udar na centralne gradove i politički najosjetljivije dijelove zemlje. On je otišao još dalje i rekao da bi tokom 2027. godine Rusija mogla pokušati da dođe do ukupne brojke od oko 500.000 novih ljudi kroz ono što je nazvao perifernom mobilizacijom. Reuters je ovu izjavu potvrdio. Ako se pogleda tajming, jasno je zašto Kijev ovo stavlja u prvi plan. Borbe u Donbasu se nastavljaju. Kostjatinovka i čitav ukrajinski pojas utvrđenih gradova u Donjeckoj oblasti ostaju centralna tačka ruskog pritiska. Zelenski tvrdi da ruske snage tamo trpe veoma velike gubitke i da Moskva traži način da poveća broj ljudi kojima raspolaže, ali brojka od 300.000 nije jedini problem koji je Zelenski otvorio, govorio i o protivvazdušnoj odbrani. Ukrajina očekuje 264 presretača Patriot tokom 2026. godine. Prema podacima koje iznio Zelenski, to je manje nego 2025. kada ih je bilo 364 i daleko manje nego 2023. kada ih je bilo 675. Kijev traži dodatne količine jer očekuje novu veoma tešku zimu i nastavak ruskih udara na energetsku infrastrukturu. Istovremeno, Zelenski tvrdi da Rusija želi da razvije proizvodne kapacitete koji bi omogućili čak do 1300 balističkih raketa godišnje. Ako se te dve brojke stave jedna pored druge, broj ruskih raketa koje Kijev očekuje i broj presretača koje Ukrajina ima na raspolaganju, jasno je zašto se PVO ponovo pretvara u jedno od centralnih pitanja rata. Tu su Francuska i Njemačka. Zelenski kaže da je sa Francuskom dogovorena najmanje jedna dodatna jedinica sistema SAMP-T, dok se od Njemačke očekuje velike količine PAK 2 i PAK 3 presretača u narednim godinama. Francuski predsjednik Emmanuel Macron ponovo je govorio o ubrzavanju isporuka presretača Ukrajini, ali iza raketa postoji još jedan problem – novac. Zelenski kaže da Ukrajini ove godine u odbrambenom sektoru nedostaje oko 27 milijardi dolara. Za normalan početak 2027. prema njegovim rečima potrebno je još najmanje 8 milijardi dolara uz dodatnih 20 milijardi za vojne plate, porodice poginulih i druge troškove. Dakle, kada se govori o mogućih novih 300.000 ljudi na ruskoj strani, Kijev istovremeno govori o manjku presretača i desetinama milijardi dolara koje tek treba pronaći. To je druga strana istog rata. Ljudi,
Nije više samo pitanje ko drži koji kilometar teritorije, pitanje ko može duže da proizvodi, ko može duže da finansira, ko ima dovoljno ljudi, ko ima dovoljno raketa, ko može da popuni prazne magazine i ko će prvi osjetiti da mu je sistem došao do granice. Zbog toga su ove glavne vesti za 24. avgust mnogo šire od jedne izjave Lavrova ili jedne procjene Zelenskog. Dragi gledaoci, zato će naredni dani biti veoma važni. Treba pratiti šta će posle Lavrovljeve izjave reći Berlin, Pariz, London i Brisel. Treba pratiti da li će se pojaviti novi detalji o evropskim fabrikama vojne industrije. Treba vidjeti šta će pokazati istraga u slučaju naprave pronađene kod Brnjaka i da li će Beograd povodom toga izaći sa dodatnim informacijama. I posebno treba pratiti Rusiju kako se bude približavala parlamentarnim izborima od 18. do 20. septembra. Jer ako Zelenskijeva procjena o 300.000 ljudi postane glavna tema narednih nedelja, pitanje ruske mobilizacije moglo bi potpuno promijeniti političku atmosferu pred jesen i zimu, a istovremeno će se povećavati pritisak na Europu da Ukrajini obezbedi još novca, još presretača i još vojne opreme. Dakle, mene sada, dragi gledaoci, zanima šta vi mislite. Da li je Lavrovljeva poruka pre svega upozorenje evropskim državama da promijene način na koji pomažu Ukrajini, ili Moskva ovim pokušava da postavi novu crvenu liniju? Šta mislite o slučaju kod Brnjaka i vatrenoj lopti, koja je prema domaćim medijima doletela sa prostora Kosova i Metohije? I na kraju, možda najvažnije pitanje. Ako se zaista otvori priča o novih 300.000 ljudi na ruskoj strani, da li ulazimo u još težu fazu sukoba tokom jeseni i zime? Pišite šta mislite, jer po svemu što trenutno stiže, 24. avgust bi mogao da bude početak veoma burne nedelje.